La Finestra, Novi Beograd. Bavi se proizvodnjom i ugradnjom PVC stolarije, jednog od vodećih brendova u Evropi, francusko-italijanske korporacije Alphacan. Pored prozora i vrata vrhunskog kvaliteta, u ponudi su aluminijumske i plastične roletne, trakaste zavese, rolo, garažna i harmonika vrata, jednokrilni i dvokrilni PVC prozori i PVC balkonska vrata. PVC stolarija se izrađuje od najkvalitetnijih šestokomornih profila po evropskim standardima.